sudova. Nalazim se danas u Danskoj, u ulici gdje desio se događaj, gdje je ubijen počinioc, znači nemilog događaja u Kopenhagenu, čovjek arapskog porijekla kojeg vežu za islam i za muslimane. Mi muslimani, naravno, nemamo potrebu da se izvinjavamo nekome, ali izrazit ćemo saučest sa svim onima koji su povrijeđeni tim djelom tog čovjeka, a poruku ćemo dati da to nije od islama. Stop islamofobije.